5 razloga da učiš nemački. Engleski i nemački su slični. Mnoge nemačke reči zvuče ili izgledaju kao ekvivalentne engleske reči, na primjer Haus, Finger, Buch. Nemačka, Austrija, Švajcarska, Luksemburg i Lihtenštajn imaju nemački kao službeni jezik. Studiranje u Nemačkoj je besplatno, čak i za strance. Nemački jezik ima najveći broj izvornih govornika u Evropskoj uniji i među 10 je najčešće govorenih jezika na svetu. Nemačka ekonomija je na prvom mestu u Evropi, a četvrta na celom svetu.